demokratske akcije. U jedinstvu je snaga. Tu je on blizu sad. Za prvog predsjednika Stranke demokratske akcije je izabran Alija Izetbegović. Očito u zastoju. U jedinstvu Stranke demokratske akcije i njenog naroda leži snaga Bosne i Hercegovine. Muharrem Gravus, ekonomski tehničar. Melisa Čusto, diplomirani inženjer tehnologije. Ramiz Enijad Mekić, visoka stručna sprema, ekonomska. Ibrahim Kelić, diplomirani ekonomista. Ubacimo strah i sumnje. Umjesto toga izađemo na izbore i glasajmo u interesu našeg naroda. Pokrenimo zajedno promjene kojim će naša država snažno krenuti naprijed. Bakir Izetbegović, uvijek snaga naroda. Dobro.